Uređenje Rimskog trga prema idejnom rješenju stručne službe javnog preduzeća Gradac privedeno je kraju. Prolazu kod hotela Beograd konačan izgled dala je kaskadna fontana, klupe za predah, dekorativno drveće i cveće. Ostalo je još da se u narednim danima postavi LED ekran na kojem će se nalaziti informacije o rimskim termama i promovisati turistička ponuda grada. Sredstva za uređenje prolaza, koji leži na rimskim kupatilima iz 3. veka, obezbedila je vlada Srbije. Ono što ostaje da se uradi, to je taj LED ekran koji je trenutno mora se montira na ulasku onda na onom temeljčiću koji će biti veoma lep, bit će neki sadržaj, onaj dnevni koji će se pokazivati, to će građani imati prilike da vide, to će biti radni sadržaj što su to programa LED ekrana tiče, znači bit će turističke manifestacije, predstavljanje, bit će predstavljanje grada Čačka, bit će predstavljanje nekih događaja koji su bitni za grad Čačak. Trenutno traju radovi i na uređenju platoa ispred Doma kulture u Zablaću. Najavljeno je da će radovi biti završeni do početka manifestacije Plodovi zapadnog Pomoravlja, koja se ove godine održava 1. i 2. septembra. Radove finansira grad Čačak, a u prvoj fazi izdvojeno 7,5 miliona dinara. Uređenje uključuje behaton, osvetljenje, sadnju drveća i postavljanje česme. Imaćemo taj jedan prostor koji će mnogo značiti za samo mesto Zablaće, da će nešto novo. Mi to spremamo do dana Pomoravlja koje će biti 1. septembra da se ti radovi završe. Znači uređenje, parterno uređenje sa pristupnim stazama, trotoarima, trgom, sa nekim novim sadržajima i parking prostorom. Iz javnog preduzeća Gradac najavljuju skoru rekonstrukciju ulice Veselina Milikića koju će delom finansirati grad, a delom Kancelarija za razvoj.